a despertar, a descubrir para deslumbrar en busca de tus sueños. Tienes el valor y vas a volar. Jeste li ikad čuli kako govore da od jedne trule jabuke istruli cijeli sanduk? Pa što, mi prodajemo samo proizvode u dobrom stanju. Joj meni, osim što ne radimo i ometamo zaposlenike, još smo i duhoviti. Generalice, ne, pardon Soraya, ali glazba može biti poticaj u poslu. Ne, to što ti sviraš to nije glazba. A to što ti prodaješ nije hrana. Čuj, pametnjakoviću, od tebe se samo traži da izvršavaš svoje obveze i budeš odgovoran. Sada idi i počisti kuću. Ne, Soraya, nikako. Radio sam cijeli dan. Ne, oprosti, ali ja sada idem. Kamo ideš? Idem kući. Ne. Ako izađeš kroz ova vrata, ne vraćaj se!